Od 2. do 4. aprila u hali sportskog centra Čair u Nišu održat će se 16. međunarodni sajam turizma i aktivnog odmora, gde će između 139 izlagača učešće uzeti i turistička organizacija Požarevac zajedno sa turističkom organizacijom Golubac i turističkom organizacijom Veliko Gradište. Domaćini njihovog štanda su i požarevački studenti Univerziteta u Nišu, Odsek menadžment u turizmu. Sajam turizma i aktivnog odmora u Nišu svake godine okuplja sve veći broj izlagača i predstavlja pravo mesto koje ključnim subjektima iz sveta turizma pruža priliku da uspostave nove kontakte, razmene ideja i stvore uslove za nove poslovne projekte. Ovaj sajam turizma u Nišu pruža i priliku za prezentaciju turističkih aranžmana za predstojeću letnju sezonu, za promociju banja i turističkih destinacija u Srbiji, kao i turističkih ponuda zemalja u okruženju, Mađarske, Grčke, Bugarske, Republike Srpske i Crne Gore.